Svetoga. Amen. Gospodin s vama. Draga braće i sestre, već od početka korizme pripravljali smo se na vazam okorom i dijelima ljubavi. Danas se skupljamo da s čitavom crkom započnemo slavlje vazmenog otajstva, to jest muke i uskrsnuća Kristova. On je zato unišao svoj grad Jeruzalem. On je htio trpjeti i umrijeti. On je imao od mrtvih ustati. Izvršimo dakle spomen tog ulaska, živimo vjerom i pobožnošću. Slijedimo Gospodina na križnom putu, da imamo dijela u njegovu uskrsnuću. Pomolimo se. Svemogući vječni Bože, blagoslovi ove grančice, svečanim ophodom i klicanjem pratimo danas Krista Kralja, da nam po njemu stići nebeski Jeruzalem, gdje on živi i kraljuje vijeku vjekova. Amen. Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Mateju. Slava tebi, Gospodine. Kad se približiše Jeruzalemu, te dođoše u Betfagu, na Maslinskoj gori, posla Isus dvojicu učenika govoreći. Pođite u selo pred vama i odmah ćete naći privezenu magaricu i uz nju magaricu. Odriješite i dovedite ih k meni. Ako vam tko što rekne, recite, Gospodinu trebate i odmah će ih pustiti. To se dogodi da se ispuni što je rečeno po proroku. Recite kćeri Sionskoj, evo kralj ti tvoj dolazi, krotak jašić na magarcu, na magaretu mladetu magarići. Učenici odoše i učiniše kako im naredi Isus. Dovedoše magaricu i magaret, te staviše na njih haljine,
a Isus grijeha pored. Silan svijet prostje svoje haljene putem, a drugi rezahu grane sa stabala i sterakli putem. Mnošto pak pred njim i za njim klicaše. Hosana sinu Davidovom, blagoslovljen onaj koji dolazi u ime Gospodnje, Hosana u visinama. Kad uđe u Jeruzalem, uspomeša se sav grad i govoraše, tko je ovaj? A mnoštvo odgovaraše, to je prorok Isus iz Nazareta Galilejskoga. Riječ Gospodnja, slava tebi Kriste. Draga braći i sestre, kao što je nekad židovski rang uticao Isusu, pođemo tako i mi u povorci pjevajući pjesme. Sada ćemo se uputiti u procesi u obhodu okolo crkve i zatim ćemo ući u crkvu za nastavu.
svemogući vječni Bože, poslušan Tvojoj volji naš je Spasitelj uzeo tijelo, ponizio sama sebe i podnio sramotu križa. Daj da slijedimo uzor njegova poniženja, s njime zajedno trpimo i postignemo slavu uskrsnuća. O Gospodinu našemu Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kralju u jedinstvu Duha Svetoga Bog, posve vijeke vjekova. Čitanje knjige proroka Izaije. Gospodin Bog dade mi jezik vješt, da znam riječju lijepiti umorne. Svako jutro on mi uho budi, da ga slušam kao učenici. Gospodin Bog uho mi otvori, ja se ne protivih niti uzmicah. Leđa podmetnuh onima što me udarahu, a obraze onima što mi bradu čupahu. I lica svojeg nezaklonih, od pogrda ni od pljuvanja. Gospodin Bog mi pomaže, zato se neću smesti. Zato učinih svoj obraz ko kremen i znam da se neću postidjeti. Riječ Gospodnja.
majstorice, zvan judaiška i jotski, pođe glavarima svečeničkim i reče, što ćete mi dati, ja ću vam napredati. A oni mu odmjeriše 30 srebrnjaka. Otada je tražio priliku da ga preda. Prvoga dana bez kvasnih kruhova pristupiše učenici Isusu i upitaše, kako im naredi Isus i priprave pasku. Uvečer bijaše Isus za stolom s dvanaestoricom i dok su blagovali reče, zaista kažem vam, jedan će me stanu mu jedan za drugim govoriti. Mladi sam ja, Gospodine. Ono odgovori, onaj koji u moći sa mnom ruku uzjelu, taj će me izdati. Istina odlazi, kako je o njemu pisano, a ja o čovjeku onomu, koji predaje sina čovječjega, tomu bi čovjeku bolje bilo, da se ni rodio ni. Prihvati reče, da nisam ja učitelju, reče mu, ti kaza. I dok su blagovali, uze Isus kruh, izreče blagoslov pa razlovi, dade svojim učenicima i reče, uzmite i jedite, ovo je tijelo moje. I uze čašu, zahvali i dade im govoreći, pijte iz nje svi, ovo je krv moja, krv saveza, koja se za mnoge proljeva na otpuštenje grijeha. Oh, yeah, God.
naši hvalospjeve, zaputiše se prema Maslinskoj gori. Tada im reče Isus, sviđete se vi, još svoje noći sablazniti od mene, napisano je, udarit će pastira, i stano će se razbjeći, ali kad uskrsne, ići ću pred vama u Galileju. Na to će mu Petar, ako se i svi sablazne od tebe, ja se nikada neću. Reče mu Isus, zaista kažem ti, još ove noći, prije nego li se pjeta oglasi, ti počeš me zatajiti. Kažem mu te, tada dođe Isus s njima, upredio zvanje Cemani i kaže učenicima svojim, sjednite ovdje, dok ja odem onamo pomoliti se. I povede sa sobom Petra, i oba sina Zebedejeva, spopade ga žalost i tjeskoba, tada im reče, duša mi je na smrt žalostna, ostanite ovdje i bdijte sa. I ode malo dalje, pade ničice moleći. Oče moj, ako je moguće, neka ne mimo iđe ova čaša, ali nekako ja hoću, nego kako i dođe učenicima i nađe ih pozaspale, pa reče Petru, tako, za niste mogli jedan sat provjeti sa mnom, dite i molite da ne padnete u napas, duh je istina volja, no tijelo je slabo. Opet po drugi put ode i pomoli se. Oče moj, ako nije moguće da me čaša mine, da je ne pije, budi volja tvoja. I ponovno dođe i nađe ih pozaspale, oči im se sklapale. Opet ih ostavi, pođe i pomoli se po treći put, ponavljajući iste riječi.
Tada dođe učenicima i reče im, samo spavajte i počivajte. Evo, približio se čas, Sin čovječi predaje se u ruke grešničke. Ustanite, ajdemo. Evo, približio se moj Izaica. Dok je on još govorio, gle dođe Juda, jedan od 12 i s njime silna svjetina s mačevima i toljagama, poslana od glavara svećeničkih i starješina narodnih. A Izaica im dao znak, koga poljubim dalje, njega uhvatite. I odmah pristupi Isusu i reče, mu reče, prijatelju, zašto ti ovdje? Tada pristupe, podignu ruke na Isusa i uhvate ga. I gle, jedan od onih koji bijaku s Isusom, maši se rukom, trgnu maš, udari slugu velikoga svećenika i odsječe mu uho. Kaže mu tada Isus, vrati maš na njegovo mjesto, jer svi koji se mača lačaju, od mača i ginu. Ili zamisliš da ja ne mogu zamoliti oca svojega, i eto umah uzame više od 12 legija anđela. No kako bi se onda ispunila pisma, da tako mora biti. U taj čas seče Isus svjetini, kao na razbojnika, iziđo se s mačevima i toljagama, da me uhvatite. Dano mi se sjeđa u hramu, naučavajući, i ne uhvati se me. A sve se to dogodilo, da se ispune pisma proročka. Tada ga svi učenici ostave i pobjegnu. Na to uhvatiše Isusa i odvedoše ga velikomu svećeniku Kajfi, kod kojega se sabraše pismo znanci i starješine. A Petar je išao za njim izdaleka, do dvora velikoga svećenika, i ušavši unutra, sjedne sa stražarima da vidi svršetak. A glavari svećenički i cijelo vijeće, tražili su kako lažno svjedočanstvo protiv Isusa, da bi ga mogli pogubiti. Ali ne nađoše, premda pristupiše mnogi lažni svjedoci. Napokon pristupe dvojica i reknu, Izabela nas sagrela je.
veliki svećenik i reče mu: Zar ništa ne odgovaraš, što to ovi protiv tebe svjedoče? Isus je šutio, reče mu veliki svećenik: Zaklinjem te Bogom živim, kaži nam jesi li ti Krist, Sin Boži. Ti kaza, što više kaže gledati Sina Čovječega, gdje sjedi s desna sile i dolazi na oblacima nebeskim. Na to veliki svećenik razdje haljine, govoreći: pljuskali govoreći: A Petar je sjedio vani u dvorištu i pristupi mu jedna sluškinja govoreći: protiv Isusa da ga pogube i svezana ga odveli i predali upravitelju Pilatu. Kada Juda njegov izdajica vidje da je Isus osuđen, pokaja se i vrati 30 srebrnjaka glavarima svećeničkim i starješinama govore: Sagriješi, predavši krv.
i bacivši srebrnjake u hram, odete se ovdje sini. Glavari svećenički uzeše srebrnjake i rekoše: nije dopušteno stane mi savjetuju se i kupe za njih lončarevu njivu za ukop stranaca. Stoga se ona njiva zove krvava njiva sve do danas. Kada se ispuni što je rečeno po proroku Jeremi, uzeše 30 srebrnjaka, cijenu neprocjenjivoga, kojega procijeniše sinovi Izraelovi i dadoše im za njih u lončarevu, kako im naredi Gospodin. Dovedoše dakle Isusa pred upravitelja. Upita ih upravitelj: ili si ga židovski? Starješine narodne optuživale, ništa nije odgovarao. Tada mu reče Pilat: ne čuješ li što sve protiv tebe svjedoče? I ne odgovori mu ni na jednu riječ, te se upravitelj silno čudio. A oblaganu upravitelj običalo svjetli pustiti jednoga buznika, koga bi već htjeli. Tada upravo bijaše u njih poznati uznik zvani Baraba. Kad se dakle sadaše, reče im Pila: dok je sjedo na sudačkoj stolici, poruči mu njegova žena: Pari si mi ona pravednika, jesi pa na svoju malu predavljala, uvijela. Međutim, glavari svećenički i starješine nagovore svjetinu da zaište Barabu, a Isus da se pogubi. Upitaj dakle upravitelj: kojega od ove dvojice hoćete da vam pustim? A oni rekoše: govoreći: ne bi sam od krvi
Isusa izvičevana, preda da se razapne. Onda vojnici upraviteljevi uvedoše Isusa u dvor upravitelje i skupiše oko njega cijelu četu. Svukoše ga, pa zaogrnše skrletnim plaštem, spletoše zatim vijenac od trnja i staviše mu na glavu, a tako i trsku u desnicu. Prigibajući pred njim koljena, izrugiva Boga. Onda pljujući po njemu, uzimahu trsku i udarahu ga njome po glavi. Pošto ga izrugaše, svukoše mu plašt, obukoše mu njegove haljine, pa ga odvedoše da ga razapnu. Izlazeći nađu nekoga čovjeka Sirenca, imenom Šimuna, i prisile ga da mu ponese križ. I dođoše na mjesto zvano Golgota, to jest lubanjsko mjesto, dadoše mu piti vino pomješano sa žuči. I kad opusti ne htjede piti. A pošto ga razapeše, razdjeliše među se haljine njegove, bacivši kocku. I sjedeći ondje čuva kuga. I staviše mu ponad glave napisanu krivicu, ovo je Isus kralj židovski. Tada razapeše s njime dva razbojnika, jednoga s desna, drugoga s lijeva. A prolaznici su ga pogrđivali mašući glavama. Svećenički s pismoznancima i starješinama, rugajući se govoraku. Ljubi spasio se, ne može spasiti, kraj Izraelo, neka sada svije sviđa, pa ćemo povjerovati u uzdao se u Boga. I razbojnici. Od šeste ure na statama po svoj zemlji do ure devete. O devetoj uri povika Isus i zaglasa. Priteča jedan od njih, uze spužvu, natopije octom, natakne na trsku i pruži mu piti. A ostali rekoše, Uzmi nam i
Isus opet povika i zaglasa, ispusti duh. Hramska razdje, od ozgor do dolje na dvoje, zemlja se potrese, pećine se raspukoše, grobovi otvoriše, i tijelesa mnogih svetih preminulih uskrsnuše, te iziđoše iz grobova nakon njegova uskrsnuća, uđoše u sveti grad i pokazaše se mnogima. A satnik i oni koji s njima čuvali Isusa, vidjevši potresi što se zbiva, silno se prestrašiše i rekoše: A bijaku ondje, izdaleka promatraku mnoge žene, što su iz Galileje išle za Isusom, poslužujući mu. Među njima Marija Magdalena i Marija Jakovljeva i Josipova majka i majka sinova Zebedejevih. Uvečer dođe neki bogati čovjek iz Arimateje imenom Josip, koji sam jaše učenik Isusom. On pristupi Pilatu i zaiska tijelom Isusovom. Tada Pilat zapovidi da mu se dadne. Josip uze tijelo, povi ga u čisto platno i položi u svoj novi grob, koji bijaše isklesao u stjeni. Dok otrlja velika mena grobna vrata i otiđe. A bijaku ondje Marija Magdalena i druga Marija, sjedile su nasuprot grobu. Sutradan, to jest dan nakon priprave, sadaše se glavari svećenički farizeji kod Pilata, te mu rekoše: Gospodnja, slava Tebi.
sjediti u tišini razmatrajući muku Kristovu. Našega spasina, obratimo se nebeskome Ocu moleći, dođi kraljevstvo Tvoje, Gospodine. Dođi kraljevstvo Tvoje, Gospodine. Obdari, Oče, svoju crkvu novom snagom Duha Svetoga, da unatoč kušnjama i teškoćama ostane vjerna Kristovu putu, molimo Te. Dođi kraljevstvo Tvoje, Gospodine. Nadahnjuj, Gospodine, upravitelje naroda i država na zalaganje za istinu i služenje zajedničkom dobru, molimo Te. Dođi kraljevstvo Tvoje, Gospodine.
pomozi, Bože, da svi ljudi svijeta u Hristovu predanju prepoznaju ljubav koja nas spašava, molimo te. Osnaži, Oče, one koji trpe poniženja i uvrede, te im pošalji na put ljude koji će im biti pomoćnici poput Šimuna Cirenca, molimo te. Učini, Gospodine, da po slavljenju ovih svetih otajstava među nama poraste ljubav i zajedništvo, molimo te. Oprosti, Bože, grijehe našoj pokojnoj braći i sestrama i primi ih u svoje kraljevstvo, molimo te. Vječni Oče, u svojem Sinu Isusu Hristu pokazao si nam da je ljubav jača od smrti. Pomozi nam da možemo svakodnevno ići za njim i u snazi njegova duha pobjeđivati zlo dobrim, to te molimo po Kristu, Gospodinu našemu. Idite u miru.